عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Od Ebu Abbasa, Sehla ibn Sada el Sadija, radijallahu anhu, prenosi se da je kazao: došao je neki čovjek kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, ukaži mi na djelo, pa ako ga budem radio, da me zavoli Allah i da me zavoli ljudi. Allahov poslanik reče: odreci se dunjaluka, zavoljet će te Allah, a ne žudi za onim što posjeduju ljudi, pa će te zavoljeti ljudi. Hadis bilježi Ibn Mađah i drugi sa pouzdanim lancem prenosilaca.